Povodom napada na studente i upravu Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, od strane sandžačkih novina, čiji tekst su preuzeli drugi mediji koji su imali za cilj negativno predstaviti modni spektakl i koncert koji su upriličili studenti u suradnji sa upravom univerziteta. Oglasili su se studenti i uputili otvoreno pismo. Istakli su: obraćamo se javnosti sa porukom da je svaki napad na Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru napad na nas studente. Mi smo mladi, pa i da pogriješimo, imamo pravo na to. Zato ne treba kriviti univerzitet i ljude koji već drugu deceniju stvaraju uslove da se mladi ljudi obrazuju i ostaju na ovim prostorima. Zato nam je žao što sandžačke novine i ostali portali nisu prenijeli sve manifestacije u okviru univerzitetskog proljeća. Poručujemo svima, pa i zlonamjernima, da ćemo nastaviti hodati uzdignute glave i ponosno, dostojanstveno, kako i priliči studentima Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, kazao je Hamza Dolovac, predsjednik studentskog parlamenta univerziteta. Na ovaj napad reagirao modni kreator Admir Drndić, koji je istakao: obraćam se u svoje ime, ali i u ime svih mladih, ambicioznih i talentiranih ljudi kojima je stalo do svog zavičaja, grada i naroda i kojima je potrebna podrška i pomoć na početku karijere, a ne medijska manipulacija. Kao umjetnik i kreator stojim iza svog stvaralaštva, kome nije cilj da poveže samo umjetničke duše, već da napravi most sa širokim javnim auditorijumom i da uputi narod u svijet mode. Studenti Internacionalnog univerziteta ne prave razlike među ljudima, bez obzira na boju kože, rase, nacije, kulture, a posebno ne političkog angažmana i opredjeljenja. Jer se prvo pravilo naše akademije bazira na poštovanju različitosti i ljubavi. U potrazi za boljim životom mladi se masovno sele u inostranstvo, gdje samo u pričama cvjetaju ruže. Umjesto da mladi školovani i talentirani budu stub i pokretač novog društvenog, ekonomskog i kulturnog miljea, oni odlaze u svijet, stoji u otvorenom pismu Admira Drndića. Napadu ostali studenti univerziteta odgovorili većom podrškom, gdje su u komentaru napisali: ja sam UNINP.